Na osnovu člana 5 Zakona o notarima i članu 4 administrativnog uputstva o načinu polaganja i programu notarskog ispita, Ministarstvo pravde objavljuje javno obaveštenje za polaganje notarskog ispita. Obaveštavaju se svi zainteresovani kandidati koji žele da se prijave za polaganje notarskog ispita, da rok za podnošenje prijave za polaganje notarskog ispita počinje 23. aprila i traje do 16. maja 2019. godine. Uz zahtjev za polaganje notarskog ispita, kojeg možete pronaći na službenoj stranici Ministarstva pravde, moraju biti priloženi i overeni dokumenti kojima se dokazuje da kandidat ispunjava zakonske uslove i to –